Porodilja Ana M. iz Kragovca koja je korona ubila 11. decembra i za sebe ostavila dve čerkice, tek rođenu i stariju od godinu i po dana. Ana je sa suprugom živjela u naselju Beloševac, a držali su ribarnicu. Ona je 29. novembra pozitivno testirana na COVID-19, a već 3. decembra je primljena u UKC Kragujevac, a 5. joj se stanje naglo pogrošalo i morao je da bude urađen hitan carski rez, što je za Kurir i potvrdio direktor UKC Kragujevac Slobodan Mirisavljević. Trudnica M. porođena je carskim rezom 5. decembra u 34. nedelji trudnoći. Beba je odmah po rođenju stavljena u inkubator gde je bila nekoliko dana. Sada je devojčica stabilna i nalazi se na neontologiji, kaže za Kurir doktora Mirisavljević. Stanje porodilje se potom naglo pogrošalo. Žena je imala bela pluća, korona ih je skroz pojela, bila je na respiratoru i nažalost preminula 11. decembra.